Upoznajte Majka, IT menadžera koji pokušava da smanji troškove štampanja koje pravi njegova kompanija. Računovodstvo je nedavno ustanovilo da 3% prihoda kompanije pojedu troškovi štampanja, tako da bi svaka ušteda bila značajna. Majku je bilo potrebno rešenje. Nakon istraživanja, Mike se odlučio za Uniflow, jedinstvenu platformu za štampanje, skeniranje i upravljanje uređajima. Uniflow omogućava Majku da koristi zbirku moćnih alata, izveštaja i funkcija koji će mu omogućiti da smanji troškove štampanja i rasipanje papira, a u isto vreme mu pomaže da kompanija sačuva sigurnost poverljivih dokumenata. Na primjer, desetine izveštaja koje formira Uniflow omogućavaju Majku da vidi ko najviše štampa, koja odeljenja koriste najviše papira ili ko nepotrebno štampa u koloru. Također, navedeno omogućava Majku da tačnije locira troškove ili podesi da standard bude crno-bela i obostrana štampa, što trenutno rezultuje uštedom. Mike također koristi univerzalni program za identifikaciju koji od zaposlenih zahteva da budu pored uređaja u toku štampanja, što sprečava nepotrebna štampanja ili zaboravljanje odštampanih dokumenata u štampaču. Navedeno sprečava da osjetljivi dokumenti dospeju u pogrešne ruke. Ukratko, Uniflow omogućava Majku da svi poslovi štampanja, skeniranja i kopiranja teku bez prekida, budu usmereni na odgovarajući uređaj da locira troškove i poveća sigurnost. Također omogućava smanjenje troškova, što je Mike tražio od početka. Saznajte više o našim sveobuhvatnim rješenjima za štampanje na našoj web strani.